Dobro veče, poštovani gledaoci, vi pratite dnevnik televizije Infopuls. Preko 1000 radnika italijanske kompanije za proizvodnju obuće Geox u Vranju u ponedeljak je stupilo u štrajk. Prema informacijama, u štrajk nisu stupili samo radnici koji rade na liniji montaže. Obustava rada počela je u jutarnjim satima u fabričkoj hali i trajala do kraja rada prve smene. Prema nezvaničnim informacijama, razlog za štrajk je navodno pismeno obaveštenje istaknuto u fabrici kojim se radnici Geoxa obavezuju na prekovremeni rad od 1 sata dnevno. Prema nekim informacijama, u krugu fabrike u ponedeljak popodne nije bilo nezadovoljnih radnika, niti bilo kakvih naznaka nastavka štrajka. U odsustvu direktora Marka Bazilija, pregovore sa radnicima i njihovim predstavnicima obavljala je Svetlana Rajačić, direktorka za ljudske resurse u fabrici. Rajačićeva se u ponedeljak nije odazvala na nekoliko telefonskih poziva redakcije Vranjskih novina, također nije odgovorila na SMS poruke u vezi sa štrajkom. Podsjećamo da u Geox radnici nisu sindikalno organizovani. Zhao Jinsui, direktor kompanije Betek Resurs d.o.o. Beograd, danas je razgovarao sa gradonačelnikom Vranja doktorom Slobodanom Milenkovićem i gradskim većnikom Goranom Kostićem o realizaciji geotermalnih projekata u Vranjskoj banji. Kako se čulo na sastanku, geotermalna istraživanja bit će obavljena na površini od 150 km kvadratnih i počeće sredinom oktobra. U zavisnosti od analiza, na području gradske opštine Vranjska banja planirana je izgradnja geotermalne elektrane koja bi trebalo da proizvodi do 20 MW električne energije i 39 MW toplotne energije na godišnjem nivou. Realizacija ovog projekta je u skladu sa svim propisima vezanim za zaštitu životne sredine. Uslediće će pismo o namerama, a nakon toga bit će potpisan memorandum o saradnji i na kraju ugovor. Grad Vranje je spreman da pruži svu logističku podršku kompaniji Betek Resurs, a zainteresovani smo da uz vašu pomoć realizujemo i projekat toplifikacije Vranja, prvenstveno industrijskih objekata, u cilju uštede u proizvodnji, istakao je gradonačelnik dr. Milenković. Na sastanku se razgovaralo i o produbljivanju saradnje posredstvom kompanije iz Kine koje su zainteresovane i za ulaganje u poljoprivredu i turizam. Na sednici kojom je predsedavao gradonačelnik dr. Slobodan Milenković, usvojena je odluka o zaduživanju grada Vranja radi refinansiranja postojećih kredita po proceduri koju propisuje Zakon o javnim nabavkama i uz saglasnost Državne uprave za javni dug. Većnik za budžet i financije Ivan Stanković je rekao da je nivo planiranog zaduženja 1,8 miliona evra. Kreditnim zaduženjem javni dug grada neće biti povećan, već će se smanjiti ukupno godišnje servisiranje po ranije uzetim kreditima, zatim olakšati funkcionisanje sistema lokalne samouprave i povećati sredstva za investiranje u 3 naredne godine, naglasio je Stanković. Po njegovim rečima, zbog nenamenskog trošenja sredstava probijene su mnoge pozicije, te je urađen rebalans budžeta, a na osnovu toga usvojena odluka o izmenama i dopunama odluke o budžetu grada Vranja za ovu godinu. Kako se čulo, zbog nepoštovanja izvršenja budžeta dat je nalog nadležnim institucijama da obave ispitivanje. Obrazovana je radna grupa za izradu pravilnika o kriterijumima i merilima za izbor korisnika socijalnog stanovanja u zaštićenim uslovima. Doneta je i odluka o raspisivanju javnog konkursa za finansiranje ili sufinansiranje programa i projekata udruženja u oblasti društvenog i humanitarnog rada od javnog interesa za drugu polovinu godine. Povodom dana oslobođenja Vranja u Drugom svetskom ratu za 7. septembar u 10 sati, predsjednik gradske skupštine Dejan Tričković zakazao je svečanu sednicu na kojoj će glavne novčane nagrade biti uručene dobrovoljnim davaocima krvi. Kako tradicija nalaže u gradu pod Pržarom, zaslužnim pojedincima i pravnim licima tim povodom bit će uručena 7. septembarska priznanja. Ovogodišnji dobitnici tog priznanja, kako piše OK Radio, bit će Dušan Đorđević, novinar, i Sreten Anđelković, dugogodišnji dobrovoljni davalac krvi. Oni će dobiti novčane nagrade koje su do sada iznosile 50.000 dinara, a kolike će nagrade biti ove godine još uvek nije poznato s obzirom da su 2 dobitnika u pitanju. Nakon sednice, na komemorativnom skupu koji je zakazan za 11 sati, delegacija grada i boračkih organizacija položit će cveće kraj spomenika oslobodiocima. Na skupu će govoriti Stojan Mladenović, predsjednik gradskog odbora Saveza udruženja boraca Narodno-oslobodilačkog rata.
Na području policijske uprave u Vranju za vreme vikenda registrovano je 8 saobraćajnih nezgoda u kojima je jedna osoba zadobila teške i dve lake telesne povrede. Dve osobe su zadržane zbog upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola, a registrovane su i 5 prekršaja iz oblasti zakona o javnom redu i miru, 2 narušavanje javnog reda i mira ili uznemirenje građana izvođenjem muzičkih i drugih sadržaja i po 1 vika vršenje nasilja na drugim, učestvovanje u tuči. Za ponedeljak 5. septembar na području policijske uprave Vranje nije bilo saobraćajnih nezgoda, a registrovana su 2 prekršaja iz oblasti zakona o javnom redu i miru, učestvovanje u tuči. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Bosilegradu, po nalogu zamenika tužioca osnovnog javnog tužilaštva iz Vladičinog Hana, doneli su rešenje o zadržavanju do 48 sati D.A. iz okoline Bosilegrada zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio produženo krivično delo teška krađa. Sumnja se da je D.A. na području opštine Bosilegrad najpre obio kuću u selu Donja Ljubata, iz koje je prisvojio predmete od bakra, motornu testeru i rakiju, a nakon toga i lovačku kućicu u selu Rajčilovci, iz koje je otuđio kolica i kramp. Deo pronađenih predmeta je pronađen i vraćen vlasnicima, saopštila je policijska uprava Vranje. U okviru tekućeg održavanja horizontalne saobraćajne signalizacije juče su izvedeni radovi na obeležavanju pešačkih prelaza u blizini osnovnih škola Radoje Domanović i Svetozar Marković. Prema utvrđenom planu, radovi na obeležavanju pešačkih prelaza bit će izvedeni u blizini svih osnovnih škola. Izvođač radova je preduzeće IG Auto. Dok će javno preduzeće Vodovo danas vršiti sanaciju havarije na priključnom vodu na vodovodnoj mreži u naselju Gramađe i selu Ćukovac. Također planirano je i popravka kvara u Partizanskoj ulici. Predstava vođa omladinske scene pozorišta Bora Stanković iz Vranja i dalje izaziva veliku pažnju publike i stručnih žirija festivala na kojima se izvodi. Na upravo završenom festivalu pozorišta Prkos, koji organizuje Dom kulture Knjaževac u okviru 55. festivala Kulture mladih Srbije, pobrala je niz nagrada. U konkurenciji 5 predstava po oceni stručnog žirija proglašena je za najbolju na festivalu. Pored ove, nagrada za najbolju režiju pripala je reditelju Bojanu Jovanoviću, dok su Marko Nikolić i Anđela Vlajković nagrađeni za najbolju mušku, odnosno žensku ulogu. Predstava vođa je osvojila preko 20 nagrada na domaćim i stranim festivalima, a posljednjom je potvrdila epitet najboljeg pozorišnog komada u ovoj sezoni u rangu amaterskih predstava u Srbiji. Predstava spaja nekoliko tekstova Radoja Domanovića i na jedan kompleksan način govori i modernim problemima srpskog društva koji se ne razlikuju puno od onih iz Domanovićevog doba. U četvrtom kolu fudbalske zone Jug, Nebeski anđeli iz Vranja pobedili su kod kuće Balkanski iz Dimitrovgrada sa 2-0. Drugi predstavnik Vranja u zoni, Vranjska banja, nije završio meč u Orašju protiv domaće budućnosti. Domaćin je vodio u trenutku prekida u 77. minutu pri rezultatu 2-0, ali su igrači Vranjske banje nezadovoljni suđenjem napustili teren. Konačnu odluku o ishodu ovog meča daće takmičarska komisija zone Jug. Na Besnoj kobili proteklog vikenda vožene su 2 trke u disciplini inline alpin slalom iz kalendara Svetske roller federacije. U subotu je vožen slalom, a u nedelju vele slalom. Trka je bila međunarodnog karaktera jer su osim klubova iz Srbije, tačnije Niša, Pirota, Knjaževca, Kragujevca i domaćina skijaškog kluba Besna kobila iz Vranja, učestvovala i 4 kluba iz Poljske. U kategorijama do 16 godina dominirali su roleraši skijaškog kluba Besna kobila, koji su u slalomu osvojili 4 zlata, 5 srebra i 5 bronzi, dok su u vele slalomu osvojili 6 zlata, 4 srebra i 6 bronzi, dok su u starijim kategorijama najviše uspeha imali timovi iz Poljske. Tehnički organizator trke je bio skijaški klub Besna kobila iz Vranja uz pomoć klubova Oksigen iz Niša i Stara planina iz Pirota i uz pomoć Skijaškog saveza Srbije. Odlični domaćin ove manifestacije bilo je javno preduzeće skijalište Besna kobila. Organizacijom ovakvog takmičenja naš klub je dokazao da je dorastao velikim izazovima. Svojim delovanjem smo naš grad i našu zemlju upisali velikim slovima na roller mapu sveta. Pohvale za odličnu organizaciju, ljubaznost i srdačnost smo dobili od svih gostiju, a najviše prija pohvala od gostiju iz Poljske koji kažu da svaki od pređenih 1600 km vredi što su došli da upoznaju jednu prelepu zemlju i divne domaćine.
Hvala svima koji su uzeli učešće u ove dve trke, a posebna zahvalnost ide roditeljima naših takmičara i prijateljima kluba koji su na svojim leđima izneli najveći teret organizovanja ovakvog velikog takmičenja, kažu iz skijaškog kluba Besna Kobila iz Vranja. To je bilo sve za večerašnji dnevnik. Ostanite uz naš kanal. Želimo vam prijatno večer.